50% mladih je nezaposleno, a sve manje đaka u školskim klupama, pokazala je analiza potreba i problema mladih kantona Sarajevo. Istraživanje je provjelo Ministarstvo obrazovanja, nauke i mladih ovog kantona u saradnji sa Institutom za razvoj mladih KULT. U istraživanju je obuhvaćeno obrazovanje, rad i zapošljavanje, socijalna briga te zdravstvena zaštita, kultura, sport, aktivizam i sigurnost. Loši pokazatelji isticali su se u svim oblastima. U kantonu Sarajevo prema posljednjem popisu živi više od 80.000 mladih, a njihovi problemi počinju već u obrazovanju. Mladi u ovom kantonu nisu kroz praksu osposobljeni za posao kojim se žele baviti. To za posljedicu ima da se više od polovine mladih nije školovalo za poslove koje radi, a obično rade u djelatnostima u kojima su prihodi manji od prosjeka. Ipak, najveći problem je nezaposlenost. Nezaposlenost utječe na donošenje najbitnije životni odluka u svim sferama života mladih i da zbog nezaposlenosti mladi ne mogu da riješi prije svega svoje stambeno pitanje, ne opredjeljuju se za ulazak u bračne odnose, ne zasnivaju porodicu. Također polovina stanovništva od 15 do 29 godina ne doprinosi kućnom budžetu i žive u porodicama čija su mjesečna primanja manja od 1600 maraka, zbog čega čak 72% živi u kućama ili stanovima njihovih roditelja. U padu je i broj upisanih srednjoškolaca. Smanjenim brojem upisa srednjoškolaca od 2013. na ovamo, što je opet pokazatelj ovog odlaska mladih, zasnivanja porodice, nataliteta, ne samo kantona Sarajeva, nego i vjerovatno slika i društvo u kojem živimo. Zainteresovanost mladih za zdravlje je mala. Polovina ih nije obavila sistematski pregled, a gotovo svaka druga mlada osoba je pušač. Svaka treća konzumirala je alkohol u posljednjem mjesecu. Imamo uvijek nekakav veliki problem kada govorimo o pitanjima seksualnog i reproduktivnog zdravlja. U svim istraživanjima koja smo do sada provodili, mladi uglavnom odbijaju odgovarati na takva pitanja koja nisu zaista ništa mnogo strašna, što je indikator toga da je to još uvijek tabu tema i da bi valjalo stvarno iz temelja promijeniti pristup ovim pitanjima, prvenstveno u obrazovanju, ali i u drugim sferama. Analiza ovog istraživanja daće smjernice za usvajanje strategije za bolji život mladih, koju priprema Ministarstvo za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo. To su dužni uraditi svi kantoni prema Federalnom zakonu o mladima, koji je usvojen 2010. godine. Zakon je na to obavezao sve nivoje vlasti. Kanton Sarajevo je obaveze počeo ispunjavati 6 godina nakon njegovog usvajanja. Istraživanje o mladima pokazalo je da kultura uzmiče pred kladionicama, a želja za napuštanjem Bosne i Hercegovine sve izraženija. Više od 90% mladih u kantonu Sarajevo nije zadovoljno lokalnim kulturnim sadržajima. Međutim, više od polovine njih nije posjećivalo kulturne događaje. Čak 80% njih tokom trajanja istraživanja nije posjetilo pozorište, a više od 60% nije išlo u kino. Oko polovine mladih osoba ne zanima politika na lokalnom i državnom nivou. Na zavidnom nivou nije ni učešće u organizacijama. Većina njih putuje unutar Bosne i Hercegovine i to uglavnom u Mostar, Tuzlu, Zenicu i Konjic. Dok izvan domovine putovanja su bila u zemlje regiona. Skoro svaka treća osoba bi otišla izvan Bosne i Hercegovine, dok bi jedan dio otišao na duži period, a gotovo petina je poduzela konkretne korake da ode iz zemlje. Mladi u kantonu Sarajevo najviše osjećaju pripadnost zemlji u kojoj žive, općini, religiji kojoj pripadaju. Ipak, nacionalnost i religija nisu bitan faktor za odabir prijatelja, ali jesu za odabir bračnih partnera. Analiza ovog istraživanja je pokazala da je mala stopa mladih osoba kao žrtva i onih koji bi prepoznali indirektno nasilje. Međuvršnjačko nasilje je najzastupljeniji oblik nasilja.